projekte, vanjski... Više na prekograničnim nivoa nego da imamo. Evo, Vlada Zeničko-Dobojskog kantona opredjeljena da daje maksimalnu podršku razvoju privredi. Upravo smo potpisali ugovore sa našim agencijama iz Zeničko-Dobojskog kantona, sa agencijom iz Zavidovića, agencijom Zeda iz Zenice, agencijom iz Tešnja i iz Žepča. Mi u kontinuitetu dajemo im podršku kao Vlada i evo, oni implementiraju razne projekte, moderne projekte digitalizacije, upotrebe i obuke na CNC mašinama i drago mi je evo da imamo jako dobru saradnju sa njima. Znači tu smo mi završili taj dio kantone. Projekat CNC Akademija koji realizujemo zahvaljujući Ministarstvu privrede Zeničko-Dobojskog kantona za nas konkretno će značiti novi program obuke za tržište rada, odnosno pripremat će jedan kadar koji evo u ovom trenutku deficitaran na tržištu rada i gdje evo na osnovu iskazane potrebe naših kompanija, odnosno i nezaposlenih osoba za tom vrstom obuke, pripremili smo ovaj projekat i evo u narednom periodu, ja se nadam što kraće je moguće da ćemo uspostaviti taj program i da ćemo imati već prve polaznike koji će evo imati mogućnost da obuče se za rad na CNC stroju, odnosno da se obrazuju za CNC operatera i CNC programera. Hvala vama, a ja svim ako bude.